Nema zemlje koja se na silu održala, pa neće ni Bosna ni Hercegovina, izjavio je predsjednik Srpske Milorad Dodik za N1. Poručuje da su sudi i tužilaštvo Bosne i Hercegovine vještački stvorene od strane visokog predstavnika kako bi eliminisali sve Srbe. Zalažem se za ukidanje ovih institucija kao vanustavne kategorije. Iako to nije moguće, onda je moguće da nema Bosne i Hercegovine, kaže Dodik. Sud i tužilaštvo BiH su neustavne i vještački stvorene institucije od strane međunarodne zajednice, kako bi nadomestile ulogu visokog predstavnika i na silu nametnule svoju volju. Konstituisanje suda i tužilaštva BiH je vanustavno jer o njima nikada nije postojao dogovor entiteta, kaže Dodik u intervju za N1. To je vještački nameštena institucija sud i tužilaštvo u Bosni i Hercegovini da bi puzajuće eliminisala sve Srbe koji bilo šta znači srpskom političkom i privrednom smislu. Ta institucija nisi trebala ni da postoje. Ako nije moguć zajednički dogovor entiteta oko suda i tužilaštva BiH koji o tome jedino treba da odlučuje, onda nije moguća ni BiH, kaže Dodik i poručuje da Bosna i Hercegovina nije država, već državna zajednica. Nema zemlje koja se na silu i aroganciju, pa čak i međunarodnog faktora, održala, pa neće se ni Bosna i Hercegovina održati u tom pogledu. Ja pozivam na dogovor. Ako hoćete da se dogovorimo, imamo još vremena. Ako nećete, bit će zatečeni svi novim procesima. Bivšu državu su uništili stranci, kaže Dodik, to danas rade i u BiH. Uloga međunarodne zajednice više nije ista, Evropska unija nije toliko jaka, američka politika BiH više neće tretirati kao mjesto gdje se nameću rješenja. Pravosuđe BiH je pod političkom palicom najjače bošnjačke partije, dokazi zato su brojni, a najjače, kaže Dodik, to što je i sam bivši otpravnik američke ambasade u BiH na odlasku napisao da je nezadovoljan radom suda i tužilaštva BiH jer su pod direktnim uticajem SDA. Danas imamo situaciju, svima vama je to u Sarajevu jasno, evo vas obavještavam ako nije vama, da je danas OSA koja pod direktnom kontrolom stranke SDA i Bakira Izetbegovića potpuno preuzela sud i tužilaštvo, sudije i tužioce i kreira politički motivisane i montirane procese. Govoreći o odnosu prema Srebrenici i Potočarima nakon što je Mladen Grujičić izabran za načelnika ove opštine, Dodik je rekao da će Srebrenica i dalje kao i do sada imati podršku vlade, te da dolaskom Grujičića očekuje normalizaciju odnosa. Ističe, Srebrenica je jedno, Potočari su drugo i što se toga tiče, njegov dosadašnji stav o Potočarima ostaje isti.